Evo nastavljamo dalje američku turneju. Sad igramo Arizonu. Znači se nam je... sad idemo u Arizonu. Arizona, evo nas u Arizona. Odmah ja idem na broj 2 ponovo. I na prvo mjesto odmah sam se... Šta vi, bandera? U Arizoni. Phoenix, tako je. Grad je Phoenix, Arizona. Policija u Arizoni. Gremo na highwayu. Nein, verdammt. Druga policija. Jesu fino napravo od kamena, jes. Evo i ovdje isto to. Ovo je moja pobjeda u Arizoni. Pobjeda u Arizoni. Kakva pobjeda majstorije za Arnesa. I rekord je oboren. I to je bilo za ovu utrku. Vidimo se u narednoj utrci. Sad ćemo vidjeti koja nam je utrka.